Predsjednik stranke Pravde i pomirenja akademik Moamer Zukorlić u emisiji Pretres govorio i o političkoj situaciji u Crnoj Gori istakao da je SPP protiv koje se digla velika medijska hajka bila protiv prethodnog vladajućeg režima te da je njihova odluka o stupanju u koaliciju koja je smijenila DPS logična. SPP je kao i mnoge grupacije koje zastupa SPP u Crnoj Gori zapravo bila suprotno postojećem režimu u Crnoj Gori i to ne na svoju volju pod broj jedan, već zato što je zapravo taj režim i ta vlast su bili protiv. Znači svih onih ideja naših prosanđačkih bilo kroz islamsku zajednicu ili kroz političke projekte, prema tome mora se naučiti jedna stvar. Dakle, da čovjek koji ima minimum dostojanstva, ako je neko protiv vas, vi ne možete biti za njega. Znači, morate biti protiv njega. To je, to je abeceda, to je minimum. Znači, da ne ulazimo u dubinu a, političke analize. Znači, ako je neko protiv vas, vi morate biti protiv njega kogod daje na svijetu. E pa nekad možda napravite i savjeze s nekim drugim da bi vam lakše bilo protiv toga. To je čitava matrica odnosa odnosa u, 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 u ovaj Crnoj gori i, i osnove zbog kojih je SPP zauzela takav stav. Kazao da je SPP u Crnoj gori nema svog narodnog poslanika te da tako ne može direktno uticati na odluke koje se donose u parlamentu Crne gore. Politika je pitanje procjena. Drugo, ovdje je besmisleno napadati napadati SPP koja nije ostvojila toliki broj glasova da može sama upravljati svojim mandatima. Prema tome, ako to SPP nema, onda nema ni te odgovornosti koja se na ovaj način koja se na ovaj način ovaj, predstavlja. SPP zapravo se bori za svoju poziciju i ona je procijenila da tako treba da uradi. Naravno da to ne znači da će podržati bilo što što može biti protiv, protiv Bošnjaka, Ni na koji način, ali rekao sam vam onu definiciju sa početka. Politika je umijeće mogućeg. Vi od moguće, od ponuđenog, dakle, tražite, tražite neka rješenja koja će, koja će da se, da se ovaj, koja su vam na, na raspolaganju. Zamir je to što u trenutnom sastavu vlade nema bošnjaka na bitnim pozicijama. Ono sa čime ja ne mogu da se složim jeste da ova vlada nije imala sluha za bošnjake i ona je sada ostavila argument svim onim koji su nas napadali da ovaj, podržavamo neku antibošnjačku priču kada formalno, da kažem, skačete da upotrebim taj kolokvijalni izraz sa šest uh, ministara Bošnjaka u, u prethodnoj vladi, ma koliko ti ministri bili takvi ili kakvi, pa dođete do, do, do vlade koja nema ni jednog ministra Bošnjaka, neću reći da mogu biti zadovoljni. Nisam zadovoljan s tim. Odmah da vam kažem, nisam zadovoljan. Ali ja se prema, prema SPP-u u Crnoj Gori ne odnosim tutorski. I zato sam njima prepustio da uvijek, iako se često konsultiraju, ali im je namećen svoje stavove. Prema tome dao, dao sam im podršku da sami procenjuju što se odgovore za svoje ponašanje, Naravno, moraće da snose i posljedice svog političkog djelovanja, ali evo ono što sad u ovog trenutka mogu da kažem jeste da ova vlada nije pokazala sluha prema manjinama, a posebno prema vošnjacima. I to nije dobro. I tu već imamo veliki minus. Veliki minus i naravno da će se SPP prema tome, ja se očekujem znajući principijalnost ljudi koji vode SPP u Crnoj Gori, posebno kolege Hazbije Kalača, da će oni prema tome adekvatno adekvatno postaviti. Osvrnuo se i na postupke Dritana Abazovića ističući da je mogao dobiti mnogo više obzirom da je bio taj koji odlučuje. Ako hoćete i samu ocjenu postupanja Dritana Abazovića, ja mislim da je mogao bolje da postupi u formiranju vlade, da se nije najbolje snašao jer je kao jezičak na vagi mogao mnogo više da dobije kao koalicija, to znači da bi onda imalo mnogo više i za SPP. Nije se tu najbolje snašao, ne znam zašto, ja sam se samo jednom sa njim vidio prije nego je formirana vlada i tada smo razmijenili određena mišljenja na, na, na onako jednoj, jednoj o, visokoj razini uvažavanja, ali ovaj, e, mislim da je dopustio, ne znam zašto, jer ga posle toga nisam vidio i nisam sa njim razgovarao, ali mi nije jasno zašto je dopustio da iz, iz pozicije e, onoga ko odlučuje ko će formirati vladu, dođe u situaciju da mu ipak ova strana sa kojom formira vladu određuje koliko će da dobije i da to bude mnogo manje od onog što, što, što se realno zaslužuje.